Prošlo je više od godinu dana od kako je Udruženje veterana odbrambeno-otadžbinskog rata Republike Srpske Narodnoj skupštini Srpske uputilo rezoluciju sa 7 tačaka i zahtjev za izmjenu zakona o pravima boraca, a od toga do sad nema ništa, kaže predsjednik ovog udruženja Risto Jevtić. On posjeća koji su to zahtjevi. To je revizija u kojoj tražimo da se izvrši pravična kategorizacija boraca, jer mi smatramo da ista kategorija ne može da bude onaj koji je nosio pušku i bio na prvoj borbenoj liniji kao neke kafe kuharice i čistačice. Tražimo da se obezbijedi besplatno liječenje borcima prve kategorije 100%, druge kategorije 80% i tako. Tražimo uvođenje boračkog dodatka porodicama umrlih boraca. Uglavnom, jedan od zahtjeva je i besplatna sahrana boraca, jer mi ne vidimo razlog zašto bi još uvijek to borci iz Drugog svjetskog rata imali, oni koji su sačuvali svaki milimetar ove države, nemaju pravo na to. Jevtić tvrdi da se situacija sa veteranima, čiji je on predsjednik, sa republičkog prenosi na opštinski nivo, navodeći primjer Rogatice. Ništa nije bolja situacija ni na lokalu. Činjenica je da su političke partije već odavno uspjeli da pronađu metod kojim prati, i raspolažu sredstvima koja se pod navodnicima odvajaju za boračku kategoriju, jer mi svi dobro znamo da se u većini opština i gradova za predsjednika boračke organizacije postavljaju istomišljenici političkih partija na vlasti i jednostavno kroz ta sredstva koja dobijaju boračke organizacije ne finansiraju se oni koji zaista treba da se finansiraju, nego se finansiraju miljenici i članovi političkih partija. Predsjednik Udruženja veterana odbrambeno-otadžbinskog rata kaže da je 3 godine slao zahtjev opštini Rogatica za dodjelu sredstava za odbor lokalnog udruženja, ali na to nije dobio čak ni pismeni odgovor.